Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mi smo stali prošli put kod tačke šubhe onih koji dozvoljavaju ibadet kod kaburova, je li tako ili nije? Znači, pratite li o čemu govorimo? Mi ne govorimo o onima koji dozvoljavaju obožavanje kaburova. Znači, to nema šta, to nije šubha, to je zabluda. Ali ovdje govorimo o onima koji dozvoljavaju obožavati Allaha kod kaburova. I rekli smo da to nije širk, nego to je šta? To je samo haram. I mi smo kod četvrtog poglavlja ove naše ove knjige upozorenje klanjaču, a to su šubhe i odgovori na njih. Prvnije smo napisali da da vladar treba da sruši mjesta kojima se čini praćer. Dobro, to smo rekli za vladar, to je Bukajem spomenuo. Ja. Četvrti, ja mislim da smo stali kod šubhi, rekao smo da ćemo šubhe raditi. Njihove šubhe mogu se ograničiti na šest. Znači, kad kažemo šubhe, učenjaci dokaze onih koji dokazuju neistinu nazivaju kako? Ne nazivaju dokazima, nego šta? Šubhama. Znači, šta je u principu šubha? Šubha je dokaz onih koji dokazuju neistinu nečim. Pa tako da možeš reći, recimo, imati šest šubhi ili u zagradi šest dokaza, nije uopšte sporno. Prvi dokaz je ajet iz sure Kehf pod brojem 21. Znači, ajet iz sure Kehf koje malo šano kaže قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا. I oni koji su imali vlast, nadmoć, rekoše mi ćemo na tom mjestu izgraditi džamiju, mesdžid ili bogomolju. Kako ovaj ajet dokazuje da je dozvoljeno to izgradnja kaburova i da je dozvoljeno obavljati ibadete? Kažu oni, u tefsiru je rečeno da su to bili kršćani. I iz ajeta se vidi da je to bilo dozvoljeno u njihovom šerijetu. A poznato je fiksko pravilo da je šerijet, znači šerijet onih koji su bili prije nas sljedbenika knjige, šerijet i nama, znači važi i za nas. To je prvi kao dokaz i prva kao šuba. Ulema na prvi njihov dokaz odgovorila je sa tri odgovora. Prvi odgovor je da to što su rekli da je šerijat onih prije nas, šerijatinama, mišljenje koje je slabo u usulul fiku. Mišljenje koje kaže da je naš šerijat dovoljen nama je ispravnije. I da nema hajra, a da nije u našem šerijatu spomenuto. Kontate to. Znači, automatski šta? Otpada je to što su oni dokazali tim. Drugo, znači, to je prvi odgovor. Je li u redu, je li to jasno se? Znači, odmah otpada to. Drugi odgovor kažu, dobro, recimo da je ispravno mišljenje da je šarijat onih prije nas šarijatinama. Znači, to sad pod pretpostavkom. Kažu, ali to je po konsenzusu uleme uslovljeno jednim uslovom. Da u našem šerijatu nema nečega što se kosi s tim. Znači, kad, čak i po onima koji kažu da je šerijat oni prije nas, šerijat nama, oni uslovljavaju da u našem šerijatu nema nečega što govori o tome. Kontate to. Naročito nečega što se kosi s tim. A mi smo vidjeli preko desetak hadisa
koji se kose s tom praksom, koji proklinju oni koji to rade. Znači, je li to u redu? Čak i po tom mišljenju, znači, kod nas to nema. Znači, i po tom mišljenju da kažemo šerijat prije nas, šerijat je i nama. U redu, slažemo se, nema veze. Ali to je uslovljeno po konsenzusu uleme da nema u našem šerijatu nešto što se kosi s tim. U ovom slučaju mi smo našli preko 20 i više hadisa koji kose se s tom praksom. Prema tome ne može se to uzeti kao argument. I treći odgovor, što je po meni najovako važniji, ova dva su dovoljna da čovjek jednostavno tu šupu odbaci. Ali treći odgovor je onaj odgovor koji pobija njihovu tvrdnju iz korijena. A to je da ulema kaže, prvo, ajet apsolutno ne ukazuje na dozvolu izgradnje mešćida, čak ni u njihovom šerijetu. Znači, ni izdaleka, ni izbliza ne ukazuje da je to u njihovom šerijetu bilo dozvoljeno. Zašto? Prvo, zato što se u početku ajeta kaže وَقَالَ الَّذِينَ غَلَبُوا عَلَى أَمْرِهِمْ i rekoše oni koji su nadvladali u toj raspravi, koji su imali moć, koji su imali snagu. Nije rečeno u ajetu, rekla je ulema. Nije rečeno u ajetu, rekli su pobožnjaci. Nego je rečeno oni koji imaju nadmoć, vlast. Koji su to? To su vladari. A njihov postupak nije uopšte dokaz ispravnosti. Naprotiv, kad se kaže oni koji imaju vlast, oni sprovode šta oni hoće, a ne šta je ispravno. Znači, moglo bi se reći da ukazuje naprotiv na postupak suprotan šerijatu. Jer gdje nema uleme, tu nema hajra. Kontate to. Drugo, ajet govori o stanju kako je bilo, ne govori ni o potvrdi, ni o potvrdi tog postupka izgradnje tog mešćida tu, niti govori o negaciji. Znači, i šaretom, pošto su oni koji imaju nadmoć vlast, ukazano je da je to silom urađeno. A drugo, ne ukazuje na ispravnost toga zato što govori ono što je bilo. Kontate to. A govor onoga što je bilo u neutralnom kontekstu uopšte ne ukazuje ni na dozvolu ni na zabranu. Na kraju krajeva, u najmanju ruku, ako nećemo reći ajet ukazuje da je to suprotno šerijatu, reći ćemo ajet je neutralan. Ne ukazuje ni na jedno ni na drugo. E, na osnovu toga ulema je i protumačila u tefsiru ajet. Pa recimo imam Taberi. Znate ko imam Taberi? Imam Taberi prenio je dva mišljenja u tumačenju ovog ajeta. Ko su ti koji su izgradili tu džamiju, koju mešći? Znači, prenio je dva mišljenja od ashaba i uleme. Prvo mišljenje je da su to uradili muslimani, znači u tadašnje vrijeme sljedbenici Isa alejhiselam, a drugo mišljenje je da su to uradili mušrici iz tog naroda koji su činili širk. Znači, ako su to uradili mušrici, u redu, znači njihov postupak. Ako su uradili muslimani, dobro, recimo da je to pretpostavka bila da su to uradili muslimani, da li je to taj njihov postupak bio pohvalan ili ne? Rekli smo da ajet šta ne ukazuje na to, ali zato naš hadis ili naši hadisi ukazuje da su oni to uradili bespravno, nasilo i pokuđeno. A to je hadis, neka Allah prokune Jevreje i kršćane. Znači, zar bi poslanik sallallahu alejhi ve selleme prokleo nekoga iz prijašnjih naroda, a da to nije zaslužio? Znači, hadis je jasan, neka prokune Jevreje i kršćane, ili prokleo je, znači obavještava nas da je Allah prokleo Jevreje zato što su i radili džamije na kaburovima svojih vjerovjesnika i dobrih ljudi. Ovdje su bili dobri ljudi u stanovnici Pećine. I oni su na tom mjestu izgradili džamiju. Znači, i poslanik nas obavijestio da ih Allah zbog toga prokleo. Pa zar to može biti onda pohvalno djelo? Kontate li to? Znači, to bi bio ukratko odgovor na prvu šubu. Mislim da su odgovori prilično ubjedljivi i prilično su jasni. Druga šubha im je poslanikov kabur u njegovoj džami. Kako to, ta činjenica može biti dokaz za nije da je dozvoljeno ibadete vršiti kod kaburova?
kažu da nije bilo dozvoljeno, zar bi poslanika ukopali u džami? Kontate to. Znači, činjenica da je poslanik ukopan u džami, dokaz je čega? Dokaz je da je to dozvoljeno. A mi se moramo povoditi za poslanikom sasvim. Kakav je odgovor na ovu šubhu? Sljedeći. Kažu učenjaci, prvo i prvo, poslanik nije ukopan u džami. Poslanik je ukopan u svojoj kući koja tada nije bila u sklopu džamije. Znači, je li to jasno? Nije poslanik se ukopan u džami. Poslanik je ukopan u svojoj kući. A džamija je bila pored njegove kući. I ovo treba znati. U vrijeme ashaba i učenih tabina nije džamija proširivana na stranu poslanikove kući. Omer je širio džamiju i nije htio ubacivati kabur u džamiju, nego je širio na druge strane. A taj dio gdje je kuća i poslanikov kabur nije htio ubacivati u džamiju. I ashabi su na kraj krajeva poslanika ukopali u kući da ne bi koji izgradio kakvu bogomolju, a kamoli da oni to ostavljaju. Međutim, kada su ashabi izumrli, 88. hidžreske godine, Velid el-Velid ibn Abdul Melik naredio je da se poslanikova tadašnja džamija sruši, potom da se prošire temelji i da se dotad su sve poslanikove kuće, znači i sobe njegovih žena, bile vidljive uz džamijski zid. E tada je on 88. hidžreske godine, znači, naredio da se džamija u potpunosti sruši, napravi se novi širi temelji i da se sobe poslanikovi supruga ubace, sruše i stave u sklop džamije. Znači, da se proširi na sve strane. I tako tim postupkom je išina soba u kojoj je poslanikov kabur našla se u sklopu šta džamije. I kako što navodi u istoriji Ibn Džerira i istoriji Ibn Kesira, te godine ili u to vrijeme, jer godina čak, kako kažu, nije baš ono potvrđena po načinu muhadisa, po njihovim nekakvim metodama, tim senedom, ali spominje se ta 88. godina, znači oko toga je bilo. U to vrijeme poznato je u historijskim djelima da ni jedan ashab nije bio u Medini. Neki tvrde da je bilo u to vrijeme, u vrijeme ashaba i slično, međutim, ni jedan hadijski historijski izvor ne potvrđuje boravak ashaba, iako su u to vrijeme bili malobrojni, i to mlađi ashabi, svi stariji ashabi, nosioci islama su šta već preselili bili. Znači, oni mlađi ashabi kao što je Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Omar, znači oni su u to vrijeme, ali je potvrđeno, odnosno time što nije utvrđeno da apsolutno i jedan od njih bio je u Medini. Znači, nije utvrđeno da je bio u Medini, bez obzira što spominju neki. Zato nam Muhammed ibn Abdul Hadi, poznati hafiz hadisa, kaže nam u svom dijelu Asarim al-Munki na 136. strani: Aishina soba ušla je u sklop džamije dok kad je halifa bio Al-Walid ibn Abdul Melik. I to se dogodilo nakon smrti većine ashaba koji su bili u Medini, a posljednji koji je umro bio je Džabir ibn Abdullah. Umro je 78. hidžreske godine. A mi smo rekli da je džamija izgrađena, znači, 10 godina nakon njegove smrti. A on je posljednji koji je umro u Medini. Znači, kad se je to desilo? Nakon, znači, smrti ashaba, tako da taj postupak ne može biti prije svega nikakav šerijatski dokaz. Kontate to. Čak ni postupak ashaba nije šerijatski dokaz po ispravnom mišljenju, nego kod uleme to se uzima kao, ako nema neke fetve ili nema hadisa, nema ajta, onda se fetva ashaba uzima, preče da se uzme fetva ashaba nego fetva drugih. Međutim, o ovom pitanju čak ni toga nema, prema tome ne može se to uzeti ni za kakav šerijatski. Zbog toga, kažu učenjaci, i bilo je u to vrijeme uleme koja se je bunila protiv tog postupka,
i koja je rekla da to nije dozvoljeno raditi. Znači, nije to prošlo onako glatko, da je to bio konsenzus, pa su sad svi se složili. Znači, ulema je ustala, rekla da to nije, ali nažalost halife su uradile što su uradile, oni su imali moć i vlast i tako dalje. Znači, nema nikakve sumnje da su oni reagovali. Jedan od možda najpoznatiji u to vrijeme koji je bio u Medini, Sejid ibn Musejeb, koji je po mnogima jedan od najučenijih, najvećih tabiina, znači bio je od onih koji su reagovali na taj postupak. Međutim, iako je to urađeno što je urađeno, kažu učenjaci, među njima imam Nevevi u Muslimovom komentaru, pokušaj je bio da se poslanikov kabor izoluje tako da ne bude dio džamije. Znači, šta je bio cilj? Znači, cilj je bio, znači, u redu, kabor je unešen u džamiju. Ali hajmo ga pokušati nekako dijelom džamije koji neće biti sastavni dio na kome se klanja. Recimo, isto kad uđete u džamiju, pa imate abdestanu. I znači, da to je odvojeno, imaš to uklanjati se. Nije to dio džamije. Nego se uđe tamo. I zato su napravili kao nekakvu, znači, zgradu koja je sastavljena, ili dio sobu koja je sastavljena sa vanjskim zidom, tako da je to kao taj dio. To nije, kažemo, znači, nije ispravno to što je urađeno. Kao što smo vidjeli, ulema je u to vrijeme reagovala i nakon toga, i bila je čak ideja u vrijeme prije jedno možda 50 godina, bila je čak inicijativa da su neki muhadisi kod saudijske vlade reagovali da pokušaju napraviti neko rješenje da se to izbaci poslanikova soba, jednostavno džamija da do sobe, da se vrati zid taj gdje je bila soba do toga da poslanikov kabor bude vani, a tamo da se širi na drugu stranu. Međutim, to nije usvojeno i bilo je što je Allah odredio, tako da bude. Je li to u redu? Znači, je li odgovor na ovu drugu šubhu jasan? Znači, prvo, to što oni kažu poslanik je ukopan u džamiji, nije tačno. Poslanik nije ukopan u džamiji, poslanik je ukopan u svojoj kući van džamije. I nije u pravcu kibli uopšte. Drugo, u vrijeme ashaba vidjeli smo da nijedan ashab nije bio živ. U njihovo vrijeme mešid je širen, u vrijeme Osmana je džamija širena, u vrijeme Omera je džamija širena. Niko od njih nije ubacio sobu u okvire džamije. Svi su širili na druge strane, što znači da su oni to smatrali zabranjenim. Drugo, znači, kad se dogodilo to što se dogodilo 88. godine, vidjeli smo da je zadnji ashab umro 78. 10 godina prije tog postupka. Nek bude manje ili više, nije bitno, uglavnom, umro je posljednji ashab prije tog postupka u Medini. Ulema je reagovala, međutim nije poslušana, i pored toga djelimično je poslušana tako da se taj dio ogradio skroz i prema njemu se ne može klanjati. I dan danas kad dođe tamo stoji policija koja ne da klanjati prema kaboru, znači rastjeruje klanjače koji bi se okretali eventualno prema kaboru sufije ili šije ili te ostale koji dolaze tamo, i rastjeruje ljude da se ne mogu okretati tu i dolačiniti dove i tako dalje. Treća šubha, kažu da je poslanik selam klanio u džamiji u mjestu Al-Hajf, u jedno mjesto Al-Hajf gdje se prolazi prilikom obreda hađa, i poslanik selam je klanio u toj džamiji, u tom mešćidu, a postoji predaja da je u toj džamiji zakopano 70 poslanika, odnosno vjerovjesnika. Znači, u toj džamiji Al-Hajf. Hajf. Znači, o čemu se radi? U toj džamiji zakopano je 70 vjerovjesnika. Poslanik selam kada je bio na hađu, klanio je u toj džamiji. Pa šta je problem onda da mi klanjamo? Kažemo, problem je u sljedećem. Prvo, kažu učenjaci, nema sumnje u potvrđenim rivajetima da je poslanik selam klanio namaz u toj džamiji. Ali da je u njoj ukopano 70 vjerovjesnika,
to nije tačno. A kažemo da nije tačno iz dva razloga. Prvo, hadis koji govori o tome apsolutno nije vjerodostojan. A najveći dokaz da nije vjerodostojan je to što nije spomenut taj hadis ni u jednoj zbirci koja iole nešto znači kod muslimana. Niti se prenosi od bilo koga od uleme da je rekao da je taj hadis vjerodostojan ili dobar. Čak ni usmeno, ni pismeno. Zain, on govori sad ovdje, naime, kako to hadis nije slab, koga je spomenuo, pa spominje recimo Taberanija u tom dijelu zašto je hadis slab i tako dalje, pa između ostalo kaže da je Sujuti za hadis rekao da je slab, iako je Sujuti Sufija u Akaidu i Badetu. I kaže nam ovdje šejh da ispravna verzija ovog hadisa glasi: klanjalo je u njemu 70 vjerovjesnika, a ne ukopano u njemu. A razlog tome, kaže on, je greška neznalica koji su koristili hadijske zbirke ili zlonamjerno upotrebljena, zato što prije u arapskom jeziku nije bilo tačaka ni ovih hareketa, bilo šta. Znači nije bilo ni tačaka, ništa. A te riječi su iste, znači veoma slične slovima, tako da je došlo do te zabune. I to je poznat rivajet prenesen, znači kao klanjalo u njemu 70 vjerovjesnika, a ne ukopano u njemu 70 vjerovjesnika. Nije najstarija, Kaba je bila prije, ali u toj džamiji baš hajf. Kuba? Nije ona najstarija, ona je u Medini najstarija. To je u Medini najstarija, ali ovo je vamo inače, govori se o svemu. Je li u redu za ovu šubu? Četvrta šubha, da završimo ove šube na brzinu pa idem. Četvrta šubha, kažu u nekim knjigama je preneseno da je Ismailov kabur u neizgrađenom dijelu Kabe. Znači, kad kažu da je Ismail ukopan na izgrađenom dijelu Kabe, mi kažemo dajte nam dokaz nekakav. Je li tako ili nije? Dajte nam nekakav dokaz, brate. A to što se spominje u knjigama se spominje svako ješta, svakakve nekakve stvari, da se čovjek ne može ni načuditi. Znači, to što postoji negdje u nekakvim čitabima, to uopšte nije dokaz. A to, kaže ovdje šejh nama, što se spominje u nekakvim, sa nekakvim, znači, ti nekakve predaje koje nemaju nikakvog lanca prenosilaca. I eventualno ako imaju nešto u lancu prenosilaca, fali po dva, tri ili više čovjeka, znači u prenosiocima tim, to se ne može prihvatati kao dokaz. Jedna od tih knjiga gdje se to spominje je historijska knjiga Historijat Mekke. Znači, zove se knjiga Historijat Mekke. To uopšte nije hadijska zbirka i nije knjiga koja se može uzeti za nekakvu šerijatsku podlogu i slično, nego jednostavno čovjek navodi Historijat Mekke, pa između ostalog je i naveo da se i to spominje. Znači, kao spominje se, a ne da je to činjenica. A šta je sa slikama u Kabi, što su kaša sumire? Oni su, kad je poslednji sam došao, izbisani sve. Drugo, kaže šejh nama ovdje, ta šubha za Ismailov kabur. Kaže, čak, hajde kažemo, nema veze, postoji. Ali taj kabur se danas ne vidi. Za taj kabur se danas ne zna gdje je. Isto kao kad mi sad došli na neku livadu i klanjamo namaz, ne znamo, a tu možda neko ukopa, nekad umro. Kontaš to? Znači, opet i u tom slučaju ne može vam poslužiti kao dokaz da možete klanjati prema kaburu koji je vidljiv. Jer cilj je da ti klanjaš prema nečemu, a da znaš da je to i okrećeš se prema njemu. A ovdje ljudi ne znaju da je to, čak i da se to dogodilo, da je ukopano to u tom neizgrađenom dijelu Kabe. To je više danas nebitna činjenica, jer to niko niti zna, niti prati, niti se to vidi. Kontate to. Ali kažemo, nije potvrđeno uopšte.
Peta šubha. Preneseno je u dijelu Al-Istijab od Ibn Abdul Barra. Istijab je dijelo koje govori o biografijama ashaba. Da je ashab Ebu Džendel izgradio meščid na kaburu Ebu Basira. Ebu Basir, ko je bio Ebu Basir? Znate da je poslanik selam 6. hidžreske godine potpisao primirje sa mušicima na Hudejbiji. I između ostalog u tačkama tog primirja bilo je da ako neko od mušrika prihvati islam i dođe poslaniku, poslanik ga mora vratiti i izručiti. A ako neko od muslimana vrati se mušicima, ne moraju ga vratiti. Poslanik je pristao na to. Je bio jedan čovjek koji se zove Ebu Basir. Ebu Basir, čovjek je primio islam, došao u Medinu kod poslanika sa selem, traži zaštu, i onda su mušici došli da ga traže. Poslanik sa selem mu reče, mi nemamo drugog izbora nego da vratimo. I vratio ga. Izručio ga mušicima i rekao mu, možda će ti Allah dati neki izlaz. Kad je Ebu Basir bio na pola puta sa tim mušicima koji su ga vratili, on je njih savladao, zarobio ih i odmetno se. Znači, nije došao u Medinu. A kad su mušici ponovo došli u Medinu, poslanik im je rekao, mi u ugovoru imamo ko dođe meni, a on nije došao meni. Znači, ne odgovaram za njega, nije u mojoj nadležnosti uopšte. I on se odmetno živio u pustinji i presretao je mušičke karavane. Tako da su nakon određenog vremena mušici sami došli poslaniku i zamolili ga da ga prihvati kod sebe, da mogu karavane s mirom prolaziti. I tako da su, jer to je kasnije poslana skupina, kad su ljudi čuli za ta izlaz, znači da ne moraju poslaniku ići, otišli su svi Ebu Basiru iz Mekije. I onda kad je to poslana skupina, to oni su presretali te karavane i mušici su došli poslaniku tražiti od njega da ga prihvati sebi, da pokuša to riješiti, da više ne presreće karavane. E, to je bio Ebu Basir. Kad je Ebu Basir umro, Ebu Džendel šta je uradio? Otišao, izgradio džamiju na njegovom kaburu. Mešćid. Pa da vidimo tu šubhu. Šta je to, o čemu se radi? Kaže nam šejh ovdje, znači oni kažu da je to Ebu Džendel izgradio u vrijeme poslanikovog života. Kaže nam ovdje šejh, ta njihova šubha, ta njihov dokaz nije dostojan da se spominje. I kaže da to nije, da to nisu spomenuli neki novotari iz ovog vremena prenoseći je kao vjerodostojan hadis, ne bih to ni pošto ni spomenuo. Jer kaže, ne bih dozvolio sebi da napišem na listovima tako neku glupost. Znači, to kaže ko? Šejh Albani. Ali, pošto je spomenuta, znači, i neki uzme za dokaz od savremenika, kaže on, odgovaramo na tu šubhu sa dva aspekta. Prvo, ono što možete i pretpostaviti, nije potvrđena vjerodostojnost toga. Znači, ne prihvatamo uopšte da se to dogodilo. Kaže nam ovdje šejh, taj događaj, znači događaj, on spominje jednu bitku u kojoj je bio Ebu Basir, taj događaj je spomenuo Buhari, a nije spomenuto u Buharinom sahihu taj dio koji govori o izgradnji te džamije, što ukazuje šta? Na slabost toga. U svakom slučaju, znači, nije potvrđeno. Drugi aspekt, kaže nam šejh, čak da pretpostavimo da je u redu, da je potvrđena priča, ne može biti dokaz da se pogaze svi oni vjerodostojni hadisi koji govore o zabrani izgradnje džamija na tim zbog postupka ashaba, a mi znamo da postupak ashaba u osnovi nije šerijatski dokaz, naročito ako se kosi sa vjerodostojnim hadisima. Zar nije potvrđeno da je bilo ashaba da su praktikovali muta brak do Omerovog vremena? Ne može biti to dokaz dozvole muta brak. Zašto? Zato što nije doprla zabrana. Zar nije potvrđeno da je, recimo, Abdullah ibn Abbas smatrao
da postoji samo jedna vrsta kamate, a to je ono kad daš 100 maraka kada uzmeš 150. On je ovu drugu vrstu kamate, a to je ta razlika u isto tim kamatnim robama, razlika u njima kod njega nije bila problematična. Recimo daš kilu hurmi slabijih za pol kile dobrih, može, ne smeta. Znači kod njega to nije bilo spod. Zašto? Zato što nije dopro do njega hadis. Ali kad je čuo, nakon toga se je povratio. Prema tome, postupci ashaba, ako nisu u skladu sa hadisima i sa šarijatom, šta? Odbijaju se, nema tu nikakve dvojbe. Ali kažemo, to i pod pretpostavkom da je tako, ali nije uopšte to što je potvrđeno. Rivajet koji je Ibn Abdulber spomenuo, i to da se spominje, Ibn Abdulber je veliki alim, i on to nije spomenuo kao da on to vjeruje u to da se dogodilo, nego kaže on, spominje se čudna priča. Znači, spominje se čudna priča, pa je naveo šta se spominje. Znači, nije on to rekao, to je tako bilo, nego spominje se. Šesta šubha kažu, zabrana uzimanja kaburova za meščide propisana je zbog bojazni smutnije kaburovima. Znači, još kao tevhid nije bio duboko u srcima ashaba i poslanik sa selem je želio da ukloni sve što bi eventualno moglo naštetiti tom tevhidu, pa između ostalog zabranio šta i to. Ali poznato je u fikhu da kada prestane razlog zabrane, prestaje i zabrana, što bi značilo da razlog zabrane, a to je slab tevhid, bojazan za tevhid, prestao je kada je tevhid postao jasan, upotpunjen i duboko u srcima ljudi. Prema tome, kada je to postalo, danas to više nije važeće. Kad se tevhid upotpunio, postao jasan u srcima ashaba, razlog zabrane prestaje, prema tome prestaje šta i zabrana. Ova šubha sama po sebi je, kao što vidite, smiješna. Prvo, čak i da kažemo da je tevhid upotpunio sa srcima ashaba, šta je s nama? Mislim, šta je s nama? Ali je dobro ashabi. Čak i po njegovom tom, po tom rezonu, znači, ti kažeš u redu, znači, kaburovi su zabranjeni zbog bojazni za tevhid, dobro? Ashabi su upotpunili tevhid. A jesmo mi upotpunili svoj tevhid? I kako znat kad je ko upotpunio tevhid? Zato šejh Albani kaže u odgovor na ovu šubhu, nije mi poznato da iko učen spomenuo ovu šubhu. Znači, čak i oni koji dozvoljavaju to na kaburovima i ostalo, mi spomenuli ovu šubhu. Kaže, jedino sam vidio autora knjige Oživljavanje kaburova, napisao čovjek knjigu Oživljavanje kaburova, spomenuo je ovu šubu. Dobro, mislim, ovo da ne duljamo s ovim, on je ovdje njemu odgovorio, znači, sa mnogim tim, ali mislim da je ovo ta glupost jasna. Dobro, mislim, ovo smo odradili, znači, većinu ovog što je trebalo ovdje iz ove knjige, tako da zadržat ćemo se na ovom. Allahu alem.